Muškarac SJ iz Jarsanova poginuo danas u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila oko 13 časova kod sela Orašac prilikom prevrtanja traktora. Potvrđeno nam je u opštoj bolnici i policijskoj upravi Leskovac. Članovi gradskog veća dali saglasnost na rešenje o utvrđivanju cene pretplatnih karata na godišnjem nivou kao i na predlog odluke kojom se usvajaju javni pozivi za realizaciju mere stručne prakse kao i za dodelu subvencija nezaposlenima za samozapošljavanje u tekućoj godini. Predstavnicima Udruženja mladih i učeničkih parlamenata uručeni ugovori o finansiranju omladinskih projekata. Poštovani gledaoci, ovo je panorama televizije Leskovac. Moje ime je Sanja Stevanović. Muškarac SJ iz Jarsenova, star 61 godinu, poginuo je danas u saobraćajnoj nesreći koja se dogodila oko 13 časova kod sela Orašac prilikom prevrtanja traktora. Potvrđeno nam je u opštoj bolnici i policijskoj upravi Leskovac. Kako saznajemo, SJ je transportovan u urgentni centar opšte bolnice Leskovac, gdje je od posledica zadobijenih povreda preminuo. Rešenje o utvrđivanju cene pretplatnih karata na godišnjem nivou u iznosu od 12.000 dinara, sa dopunom da se može odrediti i na mesečnom nivou za lica koja imaju pravo na besplatan prevoz na području grada Leskovca, usvojeno je na sednici gradskog veća. Data je saglasnost i na predlog odluke kojom se usvajaju javni pozivi za realizaciju mere stručne prakse, kao i za dodelu subvencija nezaposlenima za samozapošljavanje u 2024. godini. Cene prevoza putnika u gradskom i prigradskom saobraćaju ostaju nepromenjene. Pretplatna karta na godišnjem nivou za ukupno 13 kategorija koje imaju pravo na besplatan prevoz iznosiće 12.000 dinara, a maksimalan iznos naknade koju će lokalna samouprava isplaćivati prevozniku za lica u okviru povlašćenih kategorija je 200.000 dinara. Može odrediti i na mesečnom nivou srazmerno periodu korišćenja prava na besplatni prevoz i u stavu 3 bih dodala da se radi o iznosu ugovora koji je određen od 200 miliona dinara godišnje, ali bez PDV-a. Grad Leskovac je u Srbiji jedinstven po broju povlašćenih kategorija, a prema najavi gradonačelnika Gorana Cvetanovića, ovaj spisak će uskoro biti proširen. Nismo hteli nijednu kategoriju da izbacimo, a probat ćemo, meni se čini da je bio dogovor, ne znam da li je to ubačeno gospodinu Tanaskoviću, da i porodice palih boraca koji su poginuli za vreme ovih savremenih ratova, takođe ja mislim da nije veliki broj porodica, pa vas zamolio da i to uradite, to zaista nije veliko opterećenje, ja mislim da zaslužuju te porodice posebnu pažnju. 24 porodice, zaista, što se ono kaže, naša je obaveza da i taj deo i tim porodicama omogućimo makar adekvatnu zaštitu i u tom pogledu. U idućem mesecu biće raspisani javni pozivi za realizaciju mere stručne prakse i za dodelu subvencija nezaposlenima za samozapošljavanje u 2024. godini u jednokratnom iznosu od 300.000 dinara, a poseban javni poziv biće namenjen studentima sa prosečnom ocenom 9 i više, takođe za realizaciju mere stručne prakse. Raspisivanje ovih javnih poziva predviđeno je lokalnim akcionim planom zapošljavanja za period od 2024. do 2026. godine, a odlukom o budžetu grada Leskovca za ove namene planirana su sredstva u visini od 30 miliona dinara. U poslednjih 10 godina za samozapošljavanje opredeljeno je više od 78 miliona 490 hiljada dinara i zaposleno je 421 lice. Zahvaljujući meri nova radna mesta, za koju je izdvojeno 35 miliona 520 hiljada dinara, 296 je novo otvorenih radnih mesta. Preko mere javnih radova za teže zapošljive kategorije angažovane su 432 osobe i iz budžeta obezbeđena su sredstva od 46,5 miliona dinara, dok je meru stručne prakse lokalna samouprava finansirala iznosom od 82 miliona dinara. Za mere aktivne politike zapošljavanja u ovom desetogodišnjem periodu izdvojeno je preko 242 miliona 792 hiljade dinara i zaposleno je ukupno 1505 lica. Rezultat navedenih mera koji grad Leskovac kao nosioc aktivnosti ka stvaranju pozitivnog poslovnog ambijenta u našem gradu
je činjenica da je broj nezapošljenih od 2012. smanjen za 11.879 lica. Na sednici gradskog veća usvojeni su i predlozi odluke o pokretanju postupka pribavljanja građevinskog zemljišta u javnu svojinu grada za potrebe razmene nepokretnosti. U pitanju su dve parcele u naselju Dubočica koje su otuđene 2018. godine u korist preduzeća Primanova i Euroconstruction, odnosno Fungo Jug. Da ponudi investitoru drugo građevinsko zemljište, da u slučaju ako je tržišna vrednost nepokretnosti u javnoj svojini veća od vrednosti parcele kojom se pribavlja, da se normalno odredi visina doplate za razliku u novcu. U ulici Vlajkovoj, pored EPS-a, parcelu koju znate slobodno, koju smo više puta kosili, da tu Fungo Jug preuzme i da tu shodno urbanističkim planovima i tako dalje to reši, a da Primanova u naselje Radničko, preko puta hemijske škole ili već znate već stambena zgrada gde je trebala se zgradi, da on to preuzme i da nastavi zgradnju. Data je saglasnost i na predlog odluke o pokretanju postupka za eksproprijaciju nepokretnosti u korist grada Leskovca za potrebe izgradnje saobraćajnice u naselju Radeta Žunića. Grad Leskovac je u saradnji sa Kancelarijom za mlade ove godine finansijski podržao 20 projekata đačkih parlamenata i udruženja u okviru programa Aktiviraj se. Za ove namene izdvojena je suma od skoro 2 miliona 900 hiljada dinara. Povodom Međunarodnog dana mladih koji se obeležava danas, predstavnicima ovih udruženja i parlamenata uručeni su ugovori u svečanoj sali grada Leskovca. Među podržanim je projekat pod nazivom Živi zdravo, imaš pravo đačkog parlamenta medicinske škole u Leskovcu. Ispred parlamenta ove ustanove obratila se Lana Mitrović, učenica medicinske škole. Što se tiče poslednjeg projekta pod nazivom Živi zdravo, imaš pravo, medicinska škola dobila je najviše bodova i na konkursu dobila 168 hiljada dinara od strane grada. To je rezultat povećenog i maljevog rada naših učenika. Nećemo da izostavimo samu školu koja je pomogla i imala samu podršku, kao i direktorku Mariju Savić. Odobrenje ovog projekta jeste samo prvi korak ka cilju i radujemo se ovom izazovu. Na ovaj način biće podržano 12 projekata omladinskih udruženja i 8 učeničkih parlamenta srednjih škola na području Leskovca, rečeno je ovom prilikom. Predstavnici lokalne samouprave prilikom uručenja ugovora naveli su i ostale programe koje realizuje grad Leskovac, a koji su usmereni ka stvaranju boljih uslova za život mladih. Trudimo se kao odgovorna lokalna samouprava da preko programa Aktiviraj se motivišemo mlade da urade nešto korisno za lokalnu zajednicu, podstičemo društveni aktivizam mladih, njihovu kreativnost i inovativne ideje. U prilog tome govore i mere podrške mladima koje grad Leskovac sprovodi već dugi niz godina, poput nagrađivanja kroz Fonda za mlade talente i to dva puta godišnje, organizovanja nagradnih ekskurzija po Srbiji za vukovce srednjih škola, žurke za mlade maturante i nagrađivanja đaka generacije osnovnih škola biciklama. Inače, program Aktiviraj se u Leskovcu se sprovodi 10. godinu zaredom. Od 2015. godine, kada se krenulo sa ovakvim vidom podrške mladima, podržana su 153 projekta. Da sport može biti jedan od načina inkluzije dece sa smetnjama u razvoju i invaliditetom i njihovih porodica, pokazuje primer Leskovačkog kluba Arena, čiji predstavnici imaju uspešnu saradnju sa drugim gradskim klubovima i organizacijama, a sve u cilju osnaživanja ove osetljive kategorije. Na ovaj način se promoviše značaj sporta i fizičke kulture, kao i inkluzivni pristup, značajan za razvoj čitavog društva. Članovima kluba Arena se na ovaj način pruža mogućnost da prepoznaju svoje potencijale, druže se i socijalizuju. Sa druge strane, deca iz redovne populacije postaju svesnija različitosti i specifičnosti ljudskih mogućnosti, što doprinosi razvoju empatije, humanizma i poštovanju ljudskih prava. Jedna od novijih stvari koju se sad zagovaramo jeste saradnja sa drugim klubovima. Uspešnu saradnju ovog puta smo ostvarili sa ženskim klubom Lavice, koji su svesrdno sa nama imali takmičenja, pa smo nekoliko takmičarki su bili deo našeg tima, jer sva ta deca kada obuku tu opremu koja ih čini jednakim,
sposobnosti njihove i njihove manjkavosti motoričke se na terenu mnogo manje primećuju. Sport doprinosi poboljšanju motoričkih sposobnosti dece sa invaliditetom i smetnjama u razvoju, razvijanju njihovog samopouzdanja, samosvesti i takmičarskog duha. Naše sedište je u školi. Mi, deca koji završe školu, znači okupljamo ih, mogućnost njihova je da u sportu daju doprinos i da budu deo sistema. Svi mi danas i juče kada smo gledali našu reprezentaciju, mi smo bili deo tog sistema, znači sa osmehom pratili smo, izgarali. Znači sportski duh nas povezuje na mnogo načina, znači izaziva tu neku pozitivnu energiju, daje nam mogućnost da budemo deo, da li navijači, da li treneri, da li gledaoci, da li učesnici tog takmičenja, ali hoću da kažem da sam sport, izlazak iz kuće, znači ostave svoje laptop topove, ostave, druže se na terenu, socijalizuju, znači jedna divna priča. S obzirom na to da se suočavaju sa manjkom trenera, u klubu Arena pozivaju zainteresovane mlade da im se pridruže. Mogu da dođu da volontiraju, da probaju, nije to tako strašno da se upoznaju sa pravilima specijalne olimpijade. Polaže se jedan kurs u Beogradu koji traje određeno vreme, ide se na predavanje, klasično, znači dobija se trenerska diploma, ali je to mogućnost da se na taj način postane deo reprezentacije. Da se, mislim, ja sam 1000 puta rekao, prošao sam ceo svet, Koreju, Japan, Ameriku, kada bi ja to ovako. Inače, sportski klub Arena ove godine obeležava važan jubilej, 2 decenije rada i postojanja. U nastavku Panorame saznaćete ko je najmlađi učesnik i najbolji mladi trubač pionir na 63. Dragačevskom saboru u Guči, koji crkveni ansambl je imao niz nastupa u srpskim svetinjama i kako nas vreme očekuje narednih dana. Desetogodišnji Dragan Stevanović iz Vlasotinca najmlađi je učesnik 63. Dragačevskog sabora trubača u Guči, koji je na ovom takmičenju poneo titulu najboljeg mladog trubača pionira. Kako navodi za našu televiziju, u trubu je zavoleo od malih nogu, pored oca koji ima svoj orkestar. Ove godine je imao svoje prvo takmičenje u Surdulici u okviru vlasinskog leta, kada je proglašen za najboljeg trubača, a njegov orkestar poneo titulu najboljeg, što im je omogućilo odlazak u Guču. Jako sam se lepo osjećao i malo sam dobio tremu, konkurencija je bila odlična. Pitali smo Dragana koliko je zahtevno svirati trubu. Mene nije teško, ja sviram svakog dana i ja trenutno uživam dok sviram trubu. Roditelji ovog mališana, Miljan i Marijana Stevanović, ističu da su ponosni na dosadašnje uspehe koje je njihov sin postigao. Ne znam šta da kažem drugom, da samo da kažem da sam presrećen na njega i dobili smo još više volju i ja i moja supruga da njega usmerimo još više, da on radi, da jednostavno da bude uspešan. Mi smo 3 generacije, prvo moj otac je šef orkestra Srećnih ljudi, već 40 godine ima orkestar, ja sam učio od mog oca, evo sad on uči od mene. Podsjetimo, za najboljeg mladog trubača 63. sabora u Guči je proglašen i Mateja Stanisavljević iz Vlasotinca, dok je orkestar Davida Antića proglašen za najbolji omladinski orkestar. Prva truba 63. Dragačevskog sabora trubača u Guči je Mihajlo Zećirović iz Bojnika, a druga Manuel Ametović iz istog mesta. Članovi crkvenog ansambla Branko su u periodu od 25. jula do 3. avgusta sa blagoslovom njegovog visokopreosveštenstva mitropolita i arhijepiskopa Niškog gospodina Arsenija imali niz nastupa u srpskim svetinjama. Članovi ovog crkvenog ansambla su učestvovali na saboru u manastiru Draganac, posjetili Gračanicu, Pećku patrijaršiju, Visoke Dečane kao i carski grad Prizren. Nastavak putovanja bio i u Albaniji prema Skadru i Draču, zatim Elbasanu, uz posjetu manastiru Svetog Jovana Vladimira i Slepčanskom manastiru u Severnoj Makedoniji. Održan je niz javnih nastupa i na prikladan način prezentovana kultura našeg naroda, navodi su saopštenju za javnost ovog ansambla.
Za područje Jablaničkog okruga Republički hidrometeorološki zavod izdao je narandžasti stepen upozorenja, koji će biti na snazi do 19. avgusta. Iz kabineta gradonačelnika obaveštavaju građane da se u svakom trenutku mogu obratiti nadležnim institucijama za pomoć, dok u javno-komunalnom preduzeću Vodovod navode da će se cisterne sa vodom u naredna dva dana nalaziti na platou ispred Leskovačkog kulturnog centra i kod spomen česme. U ovakvim situacijama koje niko ne može da predvidi, potrebna je opreznost i praćenje instrukcija nadležnih institucija kojima se građani mogu obratiti za pomoć ukoliko postoji potreba za tim, navodi se u saopštenju za javnost kabineta gradonačelnika Gorana Cvetanovića, uz napomenu da su Sektor za vanredne situacije i vatrogasno-spasilačka jedinica MUP-a, Štab za vanredne situacije grada Leskovca, zatim gradska uprava, odeljenje za opštu upravu i zajedničke poslove, zaposleni na poslovima civilne zaštite, dom zdravlja i hitna medicinska služba i drugi nadležni organi uvek na raspolaganju. Također iz kabineta apeluju na građane da ne pale vatru na otvorenom prostoru i ne vrše spaljivanje biljnih ostataka, jer to može biti veoma opasno u ovakvim situacijama. Nadležni organi će konstantno biti na terenu i pratit će situaciju uz obavezu da blagovremeno deluju ukoliko je potrebno. Kako saopštavaju iz Leskovačkog vodovoda, u naredna dva dana toplotnog talasa, u utorak i sredu 13. i 14. avgusta, građani Leskovca moći će da se rasklade od vrućina pijaćom vodom iz cisterni ovog preduzeća, koje će se u naredna dva dana nalaziti na dve lokacije u gradu. U vremenu od 8 do 13 časova cisterna sa vodom za piće nalazit će se u centru grada na platou ispred Leskovačkog kulturnog centra, a potom će promeniti lokaciju i od 13 časova pa nadalje cisterna će biti kod spomen česme preko puta glavne pošte. Najnoviji toplotni talas donosi temperature i do 41 stepena, detaljnije u izveštaju koji sledi. U utorak pretežno sunčano i veoma toplo. Vetar slab i umeren, severni i severoistočni. Najniža temperatura od 16 do 23, najviša od 35 do 40 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija imaće relativno nepovoljan uticaj na većinu hronično obolelih i osetljivih osoba. Oprez se savjetuje osobama sa srčanim oboljenjima. Meteoropatske reakcije mogu biti izražene u vidu glavobolje. Preporučuje se umerena fizička aktivnost i primjena adekvatne UV zaštite. U sredu pretežno sunčano i veoma toplo. Uz lokalni razvoj oblačnosti, u brdsko-planinskim predelima pojava kratkotrajne kiše ili pljuska sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Minimalna temperatura od 16 do 24, maksimalna od 35 do 38 stepeni. I u četvrtak pretežno sunčano i veoma toplo uz mogućnost kratkotrajne kiše ili pljuska sa grmljavinom. Duvaće slab i umeren vetar, istočni i jugoistočni, u Koševskom području pojačan. Temperatura u jutarnjim časovima od 16 do 25, dok će se tokom dana kretati u intervalu od 35 do 38 stepeni. Pred sam kraj panorame da pogledamo još jednom pregled događaja koji su obeležili ponedeljak 12. avgusta. Muškarac je iz Jarsenova poginuo danas u saobraćenoj nesreći koja se dogodila oko 13 časova kod sela Orašac prilikom prevrtanja traktora. Potvrđeno nam je u opštoj bolnici i policijskoj upravi Leskovac. Članovi gradskog veća dali saglasnost na rešenje o utvrđivanju cene pretplatnih karata na godišnjem nivou kao i na predlog odluke kojom se usvajaju javni pozivi za realizaciju mere stručne prakse kao i za dodelu subvencija nezaposlenima za samozapošljavanje u tekućoj godini. Predstavnicima Udruženja mladih i učeničkih parlamenata uručeni ugovori o finansiranju omladinskih projekata. Informacije o ovim, ali i o ostalim vestima možete pronaći i na sajtu televizije Leskovac koji se nalazi na adresi tvl.rs. Poštovani gledaoci, bila je ovo panorama televizije Leskovac. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.